Ukupna vrijednost radova na osnovnoj školi Gornja Tuzla je oko 200.000 maraka, što je dio od ukupne vrijednosti 1.600.000 maraka koliko je projektom obnove školskih objekata predviđena za područje Tuzlanskog kantona. Riječ je o jednoj od najstarijih škola na ovom području koju pohađa 300 učenika. Kada su u pitanju radovi, postavljena je termoizolacija na vanjske zidove objekta i u fizkulturnoj sali, nova vanjska stolarija i instaliran toplovodni kotao na pelet. Ovo je velik značaj za našu školu. Zapravo evo mi imamo već završenu jednu grejnu sezonu iza sebe i onako sad sa sigurnošću argumentirano možemo napraviti neko poređenje prije i poslije. Ove zime mi smo se po prvi puta ugrijali u školi. U projekat realizacije pametnih škola na području Tuzlanskog kantona uključeno je nekoliko organizacija i udruženja uz podršku Centra za ekologiju i energiju, vladu Tuzlanskog kantona i gradsku upravu koji su i sufinansirali projekat. Tuzlanski kanton ima jednu proaktivnu ulogu kad je u pitanju privlačenja stranih investicija zajedno sa nevladnim sektorom i to je jedno od zadovoljstava. Ovaj projekat mijenja nas, mijenja odnose kad je u pitanju energetska učinkovitost i uvodi evropske standarde na pravi način. Pametna škola, energetski efikasna ili energetski učinkovita škola, pametan projekat koji treba da se širi na sve javne zgrade poput ove, ali da se širi i na individualne zgrade. U okviru projekta Inovativnim umom do pametnih škola do sada su epitet pametnih i energetski efikasnih škola, osim škole u Gornjoj Tuzli, dobile i škole u Kladnju, Sapni, Gradačcu i Banovićima. Ovo je peta škola od šest na području Tuzlanskog kantona. Ostala nam je poslije ove još druga osnovna škola u Srebreniku da završimo. Projekat Pametna škola donosi mnoge pogodnosti kako učenicima, tako i nastavnicima i ostalom osoblju. Provedba projekta, između ostalog, doprinosi i ugodnijem ambijentu izvođenja nastavnog procesa, pogotovo u zimskom periodu.